Grad Pirot i Ministarstvo rudarstva i energetike nastavljaju saradnju kroz ulaganje u mere energetske efikasnosti. Svečanim uručenjem 100 ugovora o realizaciji mere energetske efikasnosti građanima Pirota, kojima su dodeljena sredstva u okviru projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane Srbije, ta saradnja je proširena. Korisnici ovih sredstava kažu da su zadovoljni rezultatima sprovedenih mera kroz nabavku opreme, zahvaljujući koje štede. Jako puno i finansijski i lakše grejanje. Ja sam menjao gorivo za toplotnu pumpu. Znači, puno mi smo konkurisali za kotao na pelet, promenili smo način grejanja, imamo troje dece, da nije bilo ove mere, mi se svakako ne bi odlučili na ovaj korak, tako da puno znači, to je pola podrška. Dobra podrška. Zahvaljujući Ministarstvu energetike u prilici smo da pomognemo većem broju građana da štede energiju, rekao je na svečanosti predsjednik privremenog organa Vladan Vasić i dodaje da će samo u ovoj godini 300 građana dobiti finansijsku podršku za primjenu ovih mera u svojim domovima. Pirot je počeo sa primjenom mera energetske efikasnosti najprije u javnim zgradama i zamenom javnog osvjetljenja štedljivijom varijantom. Samo na sistemu javnog osvjetljenja štedimo negde oko 75% računa za električnu energiju. Pored toga, u javnim preduzećima smo počeli da gradimo solarne elektrane. U javnom preduzeću Komunalac je ugrađena solarna elektrana od 30 kW, na krovu ekonomske škole 15 kW, na krovu tehničke škole će takođe biti 15 kW i takođe uz pomoć ministarstva ćemo zajedno sagraditi solarnu elektranu od 150 kW za potrebe našeg javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije. Nadalje ćemo takođe raditi na energetskoj efikasnosti. Obezbedili smo za, da kažem, ovoj prvoj turiju 50 miliona evra. Do sada smo uložili 2,7 milijarde dinara, znači više, duplo više je obezbeđeno i 20.000 do sada je domaćinstava ukupno u Srbiji sanirano. U Pirotu je ove godine uloženo onoliko novca koliko za protekle tri godine, kaže ministarka rudarstva i energetike u tehničkoj vladi Dubravka Đedović-Handanović. Ukupna investicija ove godine iznositi kroz ovaj poziv, koja će se realizovati u narednim mesecima, iznositi blizu 80 miliona dinara. Naravno, tu je subvencija države, grada i građana, ulaganja sami građani. Grad Pirot u saradnji sa Ministarstvom energetike kroz novi javni poziv za izbor kandidata za energetsku sanaciju stambenih i stambeno-poslovnih zgrada omogućit će i ovoj kategoriji korisnika da štede energiju, dodaje Đedović-Handanović. Ćemo građanima davati subvencije do 50%, ostalih 50% ćemo svakako obezbediti, odnosno građani će obezbediti finansiranje, ali ne odjednom da plate, nego da kroz svoje račune koji će ostati isti kao i ranih godina, ali zahvaljujući subvenciji i kroz, da kažem, otplatu tih računa će moći da tu investiciju povrate. Ministarka rudarstva i energetike u tehničkoj vladi sa saradnicima obišla je i radove na energetskoj sanaciji Doma kulture i sa predstavnicima grada nastavila razgovore o novim mogućnostima primjene mera energetske efikasnosti.